Dobro veče. Ponosna i vječna, Republika Srpska je proslavila svoj 27. rođendan. Centralna manifestacija proslave Dana Republike, svečani defile, održan je treću godinu za redom. Više od 1600 učesnika paradiralo je centrom Banja Luke u svečanom defileu. Dan Republike Srpske proslavili su i brojni Banja Lučani koji su došli na Trg Krajine kako bi uživo vidjeli paradu. Ovim povodom održana je i svečana akademija koju su prisustvovali predstavnici Srpske u institucijama BiH te brojne zvanice iz regiona i diplomatskog kora. Dan Republike je prilika da se prisjetimo svih onih koji su učestvovali u njenom stvaranju, a posebno onih koji su dali živote kako bi je u ratu odbranili. Republika Srpska proslavila je svečano svoj 27. rođendan. Mala zemlja, ali i koju su stvarali veliki ljudi velikog srca, sačuvana i odbranjena, ponosna i vječna, što je i slogan ovogodišnjeg obilježavanja Dana Republike. Suncem okupana Banja Luka i ovog 9. januara bila je centar zbivanja upravo zbog svečanog defilea koji je bio organizovan pod konac. Na čelu je bio konjanik sa srpskom zastavom, a kolonu su predvodili kadeti policijske akademije odjeveni u tradicionalnu uniformu srpskog vojnika iz Prvog svjetskog rata. Nakon predaje raporta predsjedniku Srpske, zatražen je i znak za početak defilea. Gospođo predsjednice Republike Srpske, učesnici svečanog defilea organizovanog povodom Dana Republike spremni su za defile. Dozvolite da svečani defile počne. Možete početi. Razumem, gospođo predsjednice. Gradom je prodefilovalo više od 1600 učesnika, među njima 500 pripadnika MUP-a. Paradirali su ešaloni specijalne, antiterorističke i motorizovane jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova, vatrogasne jedinice te civilnog sektora. Učesnici defilea i ove godine bili su članovi motokluba Noćni Vukovi iz Rusije. Izvedene su himne Moja Republika i Bože pravde. Tamo gdje najljepša se zora budi, časni i ponosni žive dobri ljudi. Tamo gdje se rađa našeg sunca sjaj, gori prkosan je moj zavičaj. Prisutnima se obratila i predsjednik Republike Srpske čestitajući svim građanima rođendan Republike u kojoj žive. Želim da se zahvalim onima koji su stvarali Republiku Srpsku, svima onima koji su donosili važne odluke u ključno vrijeme i onima koji su je u miru unapređivali i razvijali. Sigurna sam da je Republiku Srpsku očuvala ljubav našeg naroda i snaga naših institucija. Znam da će u budućnosti ista ta snaga institucija, ista ta ljubav naših građana vječno čuvati Republiku Srpsku. Naša je obaveza da je izgrađujemo, da je unapređujemo, da stvaramo bolje uslove za život, da budemo jedinstveni, da budemo zajedno, da se ne dijelimo i da uvijek budemo okupljeni oko interesa naše Republike. I sve ovo me malo dira, malo sam uzbuđen, bio sam u inostranstvu i sve što smo čuli, trpili, ali ovo kad vidi izaziva mi suze. Sve super, nek nam je živa Republika Srpska. Da ste vi bili učesnik u stvaranju Republike, kakav je osjećaj toliko godina kasnije? Evo, kako učesnik, učesnik sam bio u stvaranju Republike Srpske, sad sam penzioner i živim solidno. Pa vidim da su došli građani masovno, slušala sam, pjevaju uz pjesme koje čuju, aplaudiraju, zadovoljno, puno djece, to je divno. Puno su djece doveli, čujem čak jedan otac cijelo vrijeme objašnjava sinu šta je Republika Srpska, kako je nastala Elon i tako. Ja sam zadovoljna, ja sam izišla da uveličam ovaj dan. Defileu su prisustvovali i predstavnici organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, sin generala Ratka Mladića, Darko Mladić, predstavnici diplomatskog kora te zvanice iz javnog i društvenog života. Na kraju su policijski učesnici defilea zapjevali i poznatu pjesmu Pukni zoro. Pukni zoro, svoju dragu da ljubi, bele grudi da joj zagrli.
Banja Luci je održana i svečana akademija. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da Srpska danas proslavlja 27. rođendan u miru i slobodi, snažnija nego ranije, svjesnija sebe i važnosti svog očuvanja, odlučna da hrabro korača u budućnost, ponosna i vječna. Zato je u njen identitet ugrađena žrtva svakog ko je položio život za ideju slobode svog naroda, od oslobodilačkih ratova 19. vijeka i balkanskih ratova, preko prvog i drugog svjetskog rata, do posljednjeg odbrambeno-otadžbinskog rata. Njima smo mi, koji danas živimo u Republici Srpskoj, zahvalni što živimo u slobodi, što smo svoji na svome i što znamo gdje nam je ognjište. Bez ogromne požrtvovanosti našeg naroda i naših boraca to ne bi bilo moguće, stoga i naš dug prema njima nemjerljiv. Predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić rekla je da na ovim prostorima treba mir, sloboda i nezavisnost u donošenju odluka, ali da treba mnogo političke mudrosti i hrabrosti da narod ne živi kako ga vjetrovi nose. Naša ljubav i briga prema Republici Srpskoj ne znači mržnju i nebrigu prema Bosni i Hercegovini. Niti će ikada to značiti. Naprotiv, čini mi se da mostovi i putevi koje gradimo ka Republici Srpskoj jesu mostovi i putevi i ka Bosni i Hercegovini, a vlada Srbije će nastaviti da gradi nove i osnažuje postojeće. Na svečanu akademiju došao je i predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović, a čestitke su stigle i od ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina, kao i predstavnika Srba sa Kosova i Metohije. Republika Srbija Republiku Srpsku doživljava kao svoj spoljnopolitički prioritet. Svaka naša akcija, svaka naša odluka je uvek vezana sa tim kako će se ona odnositi na Republiku Srpsku. Dok je na čelu Republike Srbije predsjednik Aleksandar Vučić, Republika Srpska će biti čuvana i Republika Srpska će biti sačuvana. Mislim da je ova proslava pokazala koliko je značajno da Srbi budu jedinstveni ma gde oni živjeli, pre svega kada se treba proslaviti ono što imamo čime i da se podičimo, jer Dan Republike Srpske i stvaranje Republike Srpske jeste, duboko verujemo, najveća pobjeda srpskog naroda nakon Drugog svjetskog rata u političkom i društvenom smislu. Ovaj krov pod koji smo stavili sve Srbe zapadno od Drine jeste ono što i Srbima na Kosovu i Metohiji daje snagu da ostanu i opstanu na svojim prostorima kako bi branili svoju slobodu i pravo na srpski identitet. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da je Srpska pokazala svih ovih godina da i u miru može da se razvija i da može da bude mjesto za život svih drugih vjera i nacija. I radostan sam zato što Republika Srpska je izdržala ozbiljan napor da bude uništena prethodnim godinama od strane bjelosvjetskih raznih ideologija koje su smatrale da treba da se ukinu države, a ne da se države stvaraju. Republika Srpska je svakako sve više država i ona će svojim potencijalima to pokazati. Ne da bi to štetilo drugima, nego naprosto da bi obezbedili i ono što želimo ovdje da osiguramo, to je da osiguramo našu slobodu i da osiguramo naš način života. Proslavi Dana Republike prisustvovali su i predstavnici opozicije u Srpskoj koji su poručili da ona treba da u budućnosti opstane kao mnogo bolja, snažnija i prosperitetnija, te su izrazili nadu. Da će atmosfera sljedeće godine biti mnogo bolja, da će Republika Srpska biti zemlja u kojoj će vladavina prava biti na prvom mjestu, Republika Srpska u kojoj će ljudi vidjeti u njoj perspektivu, a ne odlaziti i napuštati je, Republika Srpska u stvari da bude onakva za kakvu su se ljudi borili kada su je prije 27 godina počeli da stvaraju. I dva su ključna imperativna. Sačuvati narod da ostane, da živi i stvara Republici Srpskoj bolji ambijent. I da institucije budu snažne, da budu odgovorne, da budu uređene i da budu pravedne. A povodom obilježavanja krsne slave svetog arhiđakona Stefana, njegova svetost patrijarh srpski Irinej u hramu Hrista Spasitelja služio je svetu arhijerejsku liturgiju uz tradicionalno lomljenje slavskog kolača. Predsjednik Srpske dodijelila je i 16 odlikovanja, a među odlikovanima su posthumno general Vojske Republike Srpske Slavko Lisica, predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić te proslavljeni srpski košarkaš Dejan Bodiroga. Uz čestitke svim građanima na Dan Republike Srpske, želim da se i danas, nakon božićnih praznika, kao najvećeg praznika mira, ljubavi, sreće i razumevanja, kako ulazimo u još jednu novu godinu, ne zaboravljajući prošlost da se ne bi ponovila,
okrenemo budućnosti, saradnji, miru i stabilnosti, brizi za generacije koje dolaze iza nas i naši pre svega obavezi da za njih napravimo drugačiji region i bolju budućnost. Radujemo što je Republika Srpska danas slobodna, sigurna i otvorena republika, spremna da prihvati sve ljude bez obzira na naciju, rasu ili veru. Košarkaški kamp koji smo godinom organizovali u Trebinju upravo je bio naš skroman doprinos činjenici da je Republika Srpska dobro i lepo odredište za sve. Preko 3000 dece iz 20 zemalja sveta su kroz različite sportske i vansportske aktivnosti imali priliku da se uvere u gostoprimstvo, ljubav i otvorenost našeg naroda. Dan prije položeni su vijenci za sve poginule pripadnike Vojske Republike Srpske. Za Srpsku su dali živote u mladosti, a tek su trebali da žive. Jovo Božić u ratu izgubio je sina Zdravka, koji je na Pragama ubijen na Kostrešu. Imao je samo 22 godine. U mene sin otišao 19.9.1991. a ja sam odmah iz njega mjesec dana otišao za njim. Tako da smo proveli u Slavoniji čitav rat i kad smo prešli ovamo preko Save, ja sam otišao na probijanje koridora u Posavinu, a moj sin otišao ovamo na brod, preko Plehana je tamo na brod, tu je i gore je i poginuo. U čast i pomen svim palim borcima Vojske Republike Srpske u oči obilježavanja Dana Republike položeni su vijenci na groblju Sveti Pantelija u Banja Luci. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da je obaveza Republike da se sjeća svih koji su za nju život dali, te obećala da će se u narednom periodu raditi na jačanju svijesti o značaju opstanka Srpske. Zadovoljna sam što ove godine proslavljamo dan rođenja naše Republike u stabilnoj Republici, u miru. U Republici koja zna gdje se kreće, u Republici koja se kreće sigurnim korakom da ne pogriješi, u Republici koja zna da mora da jača i svoju ekonomsku sferu, socijalnu sferu, da mora da razvija i održava političku stabilnost. Ono što je naša obaveza svih institucija, počev od vlade Republike Srpske, predsjednika Republike Srpske, srpskog člana predsjedništva i svi koji obavljaju bilo koju značajnu funkciju u Republici Srpskoj, da sačuvamo Republiku Srpsku, da sačuvamo naše institucije i da gradimo bolju Republiku Srpsku, poželjnu destinaciju za život. Ja očekujem da posle 9. januara treba svi skupa da se okrenemo radu, da se okrenemo kreiranju politika koje će poboljšati život u Republici Srpskoj. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, nakon što je položio vijenac poginulim borcima, naveo je da je Republika uvijek bila sinonim za sve narode, za slobodu, pa je tako i Republika Srpska koja je opstala u nemogućim uslovima i nadasve ojačala u uvjerenju da treba da preživi sve izazove. I to je Republika Srpska koja se ne razlikuje ništa od onih iskonskih težnji drugih naroda, slobodne civilizacije koji su uvijek željeli da za svoj narod imaju svoju državu. Tako i Republika Srpska, bez obzira na te turbulencije u toku rata, nakon ozbiljnih pritisaka, devastacija koji su učinjeni nakon provođenja u funkciji provođenja mira od strane međunarodne zajednice, Republika ostaje čvrsta, stabilna u onome što je uspjelo da očuva. Brojne delegacije, među kojima i predstavnici organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata, savjeta ministara BiH, načelnici i gradonačelnici drugih opština i gradova Srpske, položili su vijence na spomenik palim borcima iz Nora te spomen kosturnici na Novom groblju. Polaganjem vijenaca te parastosom u crkvi Svetog Lazara na Vučijaku kod Prnjavora za sve poginule borce odbrambeno-otadžbinskog rata, Prnjavorčani su obilježili 9. januar, Dan Republike Srpske. Dan prije održan je i svečani koktel kojim je simbolično proslavljeno 27 godina postojanja Republike Srpske. Najvrijednija tekovina srpskog naroda sa ove strane Drine, stvorena ratom i na temelju života 21.000 boraca, Republika Srpska proslavlja 27. rođendan. U spomen crkvi cara Lazara na Vučijaku u kamenu uklesana imena naših 626 boraca, koja nas podsjećaju i opominju da je njima u čast i da ih od zaborava otrgne na dan Republike Srpske za koju su ginuli, došlo tek nekolicina. Mi koji smo i stvarali i da bili žrtve za stvaranje te republike i svi ostali. Ja ne mislim samo da su
žrtve bili porodice, ratni vojni invalidi, veći borci koji su 4 godine trunuli u rovovima braneći ovo danas što imamo. Mislim, evo danas ovdje nismo učinili ono što smo trebali učiniti. Rekao sam vam malo prije, ovo bolje da se ne održi nego da se održi. Ovo je skrnavljenje jedne velike vrijednosti, a to je Republika Srpska. Nikad ne smijemo dozvoliti da Republika Srpska bude dovedena u pitanje. Ona je nastala kao potreba srpskog naroda i svih naroda koji žive na njenoj teritoriji, poručuje načelnik Prnjavora Darko Tomaš. Ono što ćemo mi učiniti, prije svega koji se bavimo lokalnom vlašću, jeste da ćemo uraditi sve da unaprijedimo život građana opštine Prnjavor, da razvijamo našu opštinu, jer tako na najbolji način čuvamo i razvijamo i Republiku Srpsku. Želim svim građanima opštine Prnjavor, ali i Republike Srpske, da čestitam današnji dan, čestitam slavu i dan Republike Srpske. Danas smo se okupili ovdje da damo dužnu poslu stvaralcima Republike Srpske, ljudima koji su dali ono najvrednije za stvaranje Republike Srpske svoje živote. Republika Srpska stvorena u ratu, zavjet stvoren u ratu, a obaveza svih nas da je čuvamo i gradimo u miru, da nam bude što ljepša i srećnija u ime svih ljudi koji u njoj žive. Prnjavorčani su dali nemjerljiv doprinos u stvaranju Republike Srpske. Učestvovali su na svim tadašnjim ratištima i popunjavali čak 124 ratne jedinice. Prije svega popunjavale Prnjavorsku brigadu, 27. motorizovanu brigadu, popunjavale posebne jedinice policije Vukovesa Vučijaka, 16. prvu, drugu oklopnu inženjerijsku i mnoge druge jedinice. Ne treba zaboraviti činjenicu da su prnjavorski borci među prvima krenuli odbranu srpskog naroda u zapadnoj Slavoniji i Kninskoj krajini. U najznačajnijim bitkama tih ratnih godina Prnjavorčani su bili među prvima. U proboju koridora, odbrani zapadnih granica, u Doboju, Brodu, Derventi, Brčkom, Bratuncu i naravno u odbrani svoje opštine. Pronijeli su slavu gdje god su vojevali, a na nama je da njihovu žrtvu prepoznamo, cijenimo, pamtimo i prenesemo generacijama koje dolaze. Od svog postanka do danas Republika Srpska bila izložena brojnim izazovima i gubicima. Danas, 27 godina poslije, dostojanstveno slavimo njen rođendan, slobodu i mir. U ime svih koji su živote dali da bismo mi danas imali svoju državu, nikad ne smijemo dozvoliti da Republika Srpska bude dovedena u pitanje, kaže načelnik opštine Darko Tomaš i poziva sve građane i političke subjekte da budemo jedinstveni u ostvarivanju ciljeva koji su važni za opstanak Republike Srpske. Na lokalnom nivou to ide i više nego dobro. Te ljude i njihovu žrtvu i njihova djela ne smijemo nikada zaboraviti. Oni su stvorili Republiku Srpsku i najmanje što možemo činiti jeste da damo sve od sebe da Republika Srpska nikada ne dođe u pitanje i sigurno je to poruka danas sa ovog okupljanja. Ono što ja želim jeste da pozovem sve građane, sve subjekte, prije svega političke, da budemo jedinstveni u ostvarivanju ciljeva koji su važni za opstanak Republike Srpske, a ono što mi na lokalu možemo posebno da radimo jeste da izgrađujemo našu opštinu, da činimo boljim, da mi sami budemo bolji, jer na taj način najbolje doprinosimo i razvoju opštine Prnjavor, ali i Republike Srpske i naravno njenom očuvanju. Na svečani koktel povodom najznačajnijeg dana u istoriji srpskog naroda na ovom prostoru Dana Republike Srpske odazvali su se brojni gosti, sveštenstvo, predstavnici institucija, privrednici, svi oni koji su svako na svoj način Prnjavoru dali svoj prepoznatljiv pečat. Poznajem Prnjavore već 10 godina i znam periode kada je Prnjavore i stagnirao, ali i periode kada je Prnjavor napreduje. U posljednjih nekoliko godina Prnjavor je krenuo jednim finim uzlaznim tokom kada je u pitanju razvoj opštine Prnjavor, infrastrukture i naravno kad su u pitanju mali pogoni koji odavde snabdijevaju i određene dijelove Europe sa svojim proizvodima. Prnjavor kao sredina je predivna za život i ljudi koji žive u Prnjavoru mogu samo da se hvale sve ljepšim i ljepšim životom kad je u pitanju i
usluge koje Prnjavor pruža. A na svečani koktel povodom najznačajnijeg dana u istoriji srpskog naroda na ovom prostoru, Dana Republike Srpske, odazvali su se brojni gosti, sveštenstvo, predstavnici institucija, privrednici, da zajedno proslave 27 godina mira i slobode, te da iskažu poštovanje prema svim sugrađanima koji su učestvovali u stvaranju Srpske, a naročito prema onima koji su svoj život položili u njene temelje za opstanak srpskog naroda na ovim prostorima, sa uvjerenjem da će Srpska biti još stabilnija i uspješnija. Dan Republike 9. januar obilježen je i u Derventi polaganjem vijenaca te parastosom na centralnom spomen obilježju na Trgu pravoslavlja. Upravo je Derventa po završetku posljednjeg odbrambeno-otadžbinskog rata bila jedna od najporušenijih opština, odnosno opština koje su pogođene ratnim razaranjima. Polaganjem vijenaca te služenjem parastosa za 608 poginulih boraca Vojske Republike Srpske u odbrambeno-otadžbinskom ratu u Derventi je na centralnom spomen obilježju na Trgu pravoslavlja obilježen 9. januar, Dan Republike Srpske. Upravo je Derventa doživjela najveća razaranja u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu, podsjetio je načelnik opštine Derventa Milorad Cimić. Evo, neki ljudi su na današnji dan prije poprilično godina rekli da treba sjesti i napraviti nešto što liči na državu. Mi imamo Republiku Srpsku, izvojevali smo je, istina, koštala je jako puno, znamo i to svi, koštalo je i Derventu, 608 poginulih ljudi, oko 3000 ranjenih, i vidite, ne može se to tek tako zanemarivati. Mi imamo obilježja, po mom nekom skromnom mišljenju, državnosti, a Republika smo definitivno, nas je međunarodni ugovor definisao. Dodao je Simić kako se ova lokalna zajednica izdigla te da ide naprijed i ne zaboravlja one koji su stvarali Republiku Srpsku. I mora se raditi. I mi imamo puno parametara u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini gdje slovimo za jednu dobru lokalnu zajednicu. I to je najmanje, to je optimalno što možemo uraditi da ne kažemo, nećemo zaboraviti sve one žrtve, sve ove invalide, sve ucvijeljene majke, sve porodice, svu djecu koja su ostali bez svojih najmiliji. Ako mi odemo samo na parastos, položimo svijeće, prekrstimo se i završena priča. Mi moramo jačati realni sektor, mislim da je Derventa tu jako puno uradila, moramo ljudima obezbijeti posla. Ne možemo mi administrativno zabraniti da neko odlazi sa ovih prostora, ali možemo stvarati uslove. Evo, mislim da smo mi u tome uradili dosta, što ne znači da je to uopšte dovoljno. Treba još puno i još puno. I otadžbina se i brani na taj način. Dakle, radom, razvojem, ljubavlju, da mladi ljudi vole ovo. Republika Srpska je trajna kategorija za koju su izginuli ljudi u najboljim godinama, rekao je predsjednik predsjedništva boračke organizacije Derventa Čedo Vujičić, dodajući da su svi obavezni da čuvaju i brane Republiku. Boreći se za Republiku Srpsku, mi smo se u stvari borili za naš život na ovim prostorima, za vrijednosti koje mi cijenimo, za našu istoriju, tradiciju, kulturu, za naš način života jednostavno, i izborili smo se za to. Podsjetio Vujičić kako je veliki broj ljudi dao svoje živote za Republiku, te da ista ne smije biti dovedena u pitanje. Ne smijemo ni da pomislimo šta bi se dogodilo da ta naša borba nije imala svoju institucionalnu završnicu koja se zove Republika Srpska, čiji rođendan upravo danas obilježavamo, jer prije 27 godina je začeta ta institucionalna sloboda. Povodom Dana Republike u Derventskom centru za kulturu priređen je i prijem za predstavnike javnog života. Obilježavanje Dana Republike Srpske u Modriči je započelo 8. januara odavanjem pošte i polaganjem cvijeća na grob nekadašnjeg predsjednika Republike Srpske Milana Jelića, dok je 9. januara održan prigodan program i polaganje cvijeća na centralnom spomeniku borcima za Republiku Srpsku. U povodu obilježavanja Dana Republike Srpske 8. januara odata je pošta na grobu Milana Jelića, nekadašnjeg predsjednika Republike Srpske. Cveće su na grob položili supruga Milica i sin Petar, zatim izaslanik predsjednika Republike Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH Miladin Dragičević, poslanici Narodne skupštine Republike Srpske Mara Milošević, Nataša Stevanović i Risto Marić,
ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić, ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informaciono društvo Srđan Rajčević, ministar za evropske integracije i međunarodnu saradnju Zlatan Klokić, te načelnik i zamjenik načelnika opštine Modriča Mladen Krekić i Nikola Savić. Milan Jelić bio je šesti predsjednik Republike Srpske. Preminuo je 30. septembra 2007. godine u 51. godini života od posljedica srčanog udara. Drago mi je da i kako godine prolaze da ljudi ovi koji su prijatelji i njegovi, ajde kažemo, politički saborci i dalje posjećuju grob na ove bitne datume. I samo ispred porodice bih želio da se zahvalim tim ljudima i nadam se da će nastaviti da se bore za ono što su zajedno počeli. Nažalost, evo 12. godina kako obilježavam Dan Republike bez Milana Jelića. Milan Jelić je bio veliki čovjek, veliki humanista i patriota. A da ne govorim o njegovoj biografiji koja je veoma, veoma imponzantna. Možemo reći da je imao za svakoga vremena da sasluša, da rešava njihove probleme, ali me čini da ni malo imao vremena da misli na sebe ili sebe je davao kompletno u rešavanju tuđih problema. I vjerovatno zbog toga je i prerano otišao u jeku kada je mogao za Republiku Srpsku da da mnogo više, a eto, nažalost je to tako. Ali evo i zahvaljujući ovim i danu sahrane njegove i obilježavanju Dana Republike, shvatamo da je Milan Jelić imao veliki krug prijatelja i posle toliko godina svi dolaze da se poklone sjenima, da polože cvijeće i zapale svijeće. I mi mu možemo reći danas sa ovoga mjesta, Milane Jeliću, Republika Srpska je stabilna i ona je sinonim slobode za sve građane u Republici Srpskoj. Pa danas smo ovde na grobu našeg predsjednika, bivšeg predsjednika Milana Jelića, da mu odamo dužno poštovanje uz Dan Republike Srpske koji sutra sa velikom radošću slavimo. Milan Jelić je ostavio neizbrisiv pozitivan trag, najljepši mogući trag u periodu stvaranja i razvoja Republike Srpske. U svom kratkom životu dao je nemjerljiv doprinos stvaranju i razvoju Republike Srpske, razvoju Modriče i građenju odnosa među ljudima koji su najbolji primjer kako ljudi na ovom svijetu mogu i treba da živi i da se ponašaju. Zato smo danas ovdje i ne samo danas nego i svim drugim važnim datumima i danima da ga se sjetimo, da mu odamo dužno priznanje, a posebno ovoga dana uz Dan Republike Srpske da kažemo da je Milan Jelić grandiozna ličnost istorije Republike Srpske i da će trajno ostati i u našim sjećanjima i kao veliki prijatelj, ali istovremeno kao veliki čovjek Republike Srpske. Sa obeležavanjem krsne slave Svetog arhiđakona Stefana i Dana Republike Srpske nastavilo se 9. januara održavanjem prigodnog programa na centralnom spomeniku borcima za Republiku Srpsku, nakon čega su sveštenici Srpske pravoslavne crkve služili parastos za poginule borce. Ovom prilikom cveće su na spomenik položili predstavnici modričkih institucija, preduzeća i organizacija. Povodom 27. rođendana Republike Srpske simbolično su pušteni i baloni u bojama zastave Republike Srpske. I danas, kao i svake godine i svaki put na ovom istom mjestu, davat ćemo poruke mira sa željom da nikad niko više ne izgubi glavu zbog bilo čega, a pogotovo zbog, evo, u ratu, nesretnih okolnosti koje zadese naš narod. Dakle, to što smo danas uradili, pokazali smo da volimo ono gdje živimo, da cijenimo naravno sve tuđe, ali da volimo Republiku Srpsku i da jednostavno mi ne želimo danas da provociramo bilo koga. Mi samo želimo da kažemo ono što jeste i da uvažimo žrtve koje su bile i ovdje i da uvažimo njihove roditelje, djecu, porodicu, ostalu, dakle supruge i tako dalje. Dakle, i danas smo htjeli sa ovom djecom koja su tu bila da iskažemo svoje zadovoljstvo prema onom što imamo, ali jednostavno htjeli smo da pokažemo i tu miroljubivost i toleranciju, da pokažemo da trebamo da se više i volimo i cijenimo i poštujemo, činim se da ćemo se tada mnogo bolje razumjeti. Ovu priliku i koristim, naravno da svima čestitam Dan Republike Srpske i da ga proslavim u miru, veselju i radosti. Osnovna poruka da nam živi Republika Srpska i da je dobro čuvamo. To je jedina moja poruka danas. Da stalno budemo bolji i jači. Nakon polaganja cveća na centralni spomenik borcima za Republiku Srpsku, cveće je položeno i u spomen sobi boračke organizacije gdje su i upaljene sveće.
Povodom obeležavanja 27. rođendana Republike Srpske također je održan i defile automobilima kroz Modriču, kojem se priključio veliki broj Modričana. Organizator defilea je bio Boban Miladinović. Ovo je druga godina za redom kako se povodom obeležavanja Dana Republike Srpske održava defile automobila kroz Modriču. Drago mi je što ovako možemo proslaviti Dan Republike Srpske i da se zahvalimo svim žrtvama što su dali živote za ovo, da mi ovo danas možemo proslaviti u miru i veselju. Želim da naglasim da je Modriča večeras se organizovala bakljadu i veliki vatromet i da su svi građani prezadovoljni današnjim okupljanjem ovim. Bakljada i vatromet koji su organizovani u sklopu defilea automobila kroz Modriču održani su ispred sportske dvorane. Svečana akademija povodom Dana Republike održana je i u najmlađoj opštini u Srpskoj, u Stanarima. Sa akademije je poručeno da je budućnost ove lokalne zajednice u ostanku mladih. Iako najmlađa opština u Srpskoj, Stanari velikim korakom idu naprijed. Od samog osnivanja prioritet je obrazovanje i zapošljavanje mladog kadra. Jedna od njih je i Jovana Živković, koja je poslije školovanja odmah pronašla posao i to upravo u Stanarima. Nadam se da će što više mladih ostati ovdje, jer mislim da je ipak da se trebamo boriti za nešto svoje, da nešto ovdje ostvarimo, ovo je ipak naša zemlja. Mislim da za sve ovdje ima posla samo ko hoće, ko traži, taj će i naći. Oko 250 stanovnika ove opštine dalo je život za stvaranje Republike Srpske, a borba za njen razvoj i ekonomsku izgradnju još nije završena. Iz ove opštine kažu da u naredne dvije godine planiraju da realizuju 7 kapitalnih projekata, a sa nestrpljenjem se očekuje da zaživi i industrijska zona. Prije 27 godina je proglašena Republika Srpska, udarili su temelji slobodi srpskom narodu, a srpski narod je može bez svega, ali ne može bez slobodi. Ta sloboda je skupo plaćena za ovih 27 godina, kao što sam rekao, u ratu i posle ratu obnovi i izgradnje. Srpski narod ne smatra, ako međio prostor, da uskraćuje drugom slobodu. Naprotiv, za sve je sloboda, dok drugi smatraju da slobodu, ako umanjuju srpskom narodu, dobijaju oni. A mogu sa zadovoljstvom reći kad je u pitanju opština Stanari da je u posljeratnom periodu, pogotovo u nas za 4 godine kako je proglašena opština Stanari, ima jedan uspon, ima jedan razvoj, ima jedan prosperitet i to uliva povjerenje mladim ljudima i sigurno za opstanak, a i za razvoj celokupnog stanovništva na ovim prostorima. Ti projekti se odnose kako u realnom sektoru, tako i infrastrukturi, a mogu ovako u kratkim crtama da nabrojim od vodosnabdjevanja do ovog puta R474, završetak obdaništa, završetak industrijske zone ovih hala koji su potrebni za nova radna mjesta. Naravno, Stanari su našli svoje mjesto u Republici Srpskoj, jedna od najmlađih opština, ali sigurno jedna od razvijenijih opština u poređenju sa ostatkom Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Sigurno da to nije dovoljno, moramo i dalje predano raditi, boriti se za izalagati se za nove ideje, za novi razvoj kako bi građani i stanovništvo bolje i ljepše živjeli. Okosnica razvoja Stanara je svakako i jefti rudnik i termoelektrana. Mnogo se ulaže i u poljoprivredu kao jednu od perspektivnih oblasti. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača poljoprivrednik iz Stanara Mihajlo Gavrić poručuje mladima da ostanu u ovoj opštini jer ona svakako ima potencijal. Realno od 161 kvadratni kilometar imamo 36% obradivih površina. Malo se sad kosimo sa koncesivnim poljom rudnika i termoelektrani, ali realno i oni će raditi rekultivaciju zemljišta, znači gdje već ima jedno staro odlagalište od 10 hektara pripremljeno, nađubreno i vidjet ćemo u narednom periodu zajedno s njima i lokalnu upravu, ministarstvom, vladom, kako ćemo dalje da napredujemo u razvoj. Na svečanoj akademiji upriličenoj povodom Dana Republike nastupali su učenici iz škola sa stanarskog područja, a program je upotpunio i hor Bogoljublje iz Doboja. U okviru obilježavanja Dana Republike Srpske u kinosali Čelinačkog centra za sport i kulturu priređena je svečana akademija. Na Čelinačkim ulicama i zgradi opštine vijore se zastave. Dan Republike Srpske 9. januar svečano i dostojanstveno obilježen je i u ovoj opštini kulturnom manifestacijom pod nazivom U susret Danu Republike.
U svom obraćanju pred prepunom salom, načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković istakao je značaj postojanja Republike Srpske za samu egzistenciju srpskog naroda na ovim prostorima i naglasio svoje uvjerenje da ćemo je zajedničkim snagama graditi i u budućnosti da bude ponosna i vječna. I večeras smo takvu jednu manifestaciju pripremili gdje ćemo imati znatan broj građana, gdje ćemo sa ugodnim kulturnim programom i ugovornom govorancijom, dakle, ukazati na značaj postojanja Republike Srpske, na značaj postojanja slobode za građane Republike Srpske, na značaj razvoja i prosperiteta u slobodnoj i razvijenoj Republici Srpskoj. I, dakle, ovo je prilika da svim našim građanima čestitam sutrašnji dan, Dan Republike. U kulturnom dijelu programa nastupili su hor i recitatorska sekcija osnovne škole Miloš Dujić Čelinac, Milica Jovanović, učenica osnovne škole Miloš Dujić Čelinac, učenici osnovne škole dr. Mladen Stojanović Jošavka, te Albina Smajlović Sopran i Sonja Bobrek Savić klavirska pratnja. Predsjednik Skupštine opštine Čelinac Dejan Kurtinović ističe da su pripreme za obilježavanje ovog istorijski važnog datuma trajale unazad 2 mjeseca. Uključili smo sve ustanove naše opštine, naravno, da učestvuju u pripremama i obilježavanju ovoga današnjeg dana, kao što smo same pripreme i za, da kažem, obilježavanje Dana Republike, istakli smo zastave i pripremili smo naš grad. U Čelincu je 9. januara služen parastos svim poginulim borcima Vojske Republike Srpske koji su život dali za stvaranje Republike Srpske. U Prijedorskom gradskom pozorištu organizovan je svečani koncert povodom 9. januara Dana Republike Srpske u organizaciji gradske uprave gdje su svoje učešće uzeli učenici muzičke škole Savo Balaban i osnovne škole Petar Kočić. Gradonačelnik Prijedora Milenko Ćaković je poručio u Prijedoru povodom 9. januara Dana Republike Srpske da se treba radovati što se dostojanstveno u miru i slobodi može podsjetiti na časne puteve ka slobodi boraca kao i na svijetle staze kojima se sada hodi gradeći Republiku Srpsku. Grad Prijedor se pridružuje svim gradovima i opštinama Republike Srpske koji na poseban način žele da obilježe Dan Republike Srpske, 9. januar, jer je to veliki dan u istoriji naših naroda koji žive na prostorima Republike Srpske. To je dan kada je nastala Republika Srpska u kojoj danas žive mirno svi njihovi građani. To je Republika koja teži svom daljem razvoju i mi smo svi ponosni na to. Zato mi kao građani grada Prijedora želimo da pozdravimo našu republiku i da ju odajemo sve dužne počasti za slobodu koju nam je podarila. 9. januar kao dan rođenja ili nastanka Republike Srpske je izuzetno važan jer u tadašnjim teškim vremenima srpski narod je morao da nađe svoj krov pod suncem. Jednostavno pronašao je u formiranju Republike Srpske, jer u tadašnjim političkim neugodnim situacijama i prijetnjama pred kojima se našao cijeli narod, on je odlučio da formira svoju republiku i da se na taj način zaštiti. Republika Srpska i 9. januar su zato simbol današnje slobode koju su prije svega stvorili naši borci, naši poginuli saborci, ratni vojni invalidi koji su dali svoje živote ili dijelove tijela i natopili krvlju ovu zemlju koja je vjekovima paćenica i stvorili su uslove za život svojim potomcima i svojim porodicama da na miru dalje žive, da grade Republiku Srpsku, da je razvijaju, a sve Republici Srpskoj i njima u čast. Učesnici na ovom koncertu povodom 9. januara su naglasili da je sve što se radi je u interesu Srpske, jer je uzalud sve drugo ako ne bi bilo samo za Republiku Srpsku. Naravno, uvijek mi je čast i zadovoljstvo da nastupam na koncertu koje moj grad organizuje. Bilo mi je zadovoljstvo kad sam čuo uopšte da se izvodi koncert, a
kamoli kad su me zovnili da učestvujem u ovom koncertu, jer mislim da je baš bitno da nastupamo i u svom gradu, u svom rodnom gradu. Na svečanom koncertu koji je organizovala gradska uprava Prijedor, nastupili su lokalni solisti, soprani Aneta Šurlan, Milica Stjepić i Nevena Josić, bariton Boris Papak, uz klavicku pratnju Sofije Kovačević i orkestar harmonika muzičke škole Savo Balaban, te hor učenika osnovne škole Petar Kočić Prijedor. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević, opštinski kulturni centar i opštinska turistička organizacija su u susret 9. januaru Danu Republike Srpske upriličili književno-umjetnički program. Organizatori književno-umjetničkog programa pripremljenog u susret 9. januaru Danu Republike Srpske istakli su da im je želja bila posebnu pažnju usmjeriti prema mladima kako bi oni kroz svoj stvaralački rad iskazali ljubav prema Srpskoj i način kako oni zapravo vole Republiku Srpsku. Uz himnu recitaciji zvuke pjesama, mladi Teslićani su podsjetili na period stvaranja otadžbine, nakon čega su proglašeni, a potom dodijeljene i nagrade za najuspješnije literarne radove na temu I ja volim Republiku Srpsku, a koji su pristigli na konkurse koji je raspisao opštinski kulturni centar. Ovdje je cilj da se pokrene jedna umjetnička manifestacija, da tako kažemo, da se prezentuju mladi ljudi, stvaraoci koji su Teslićani, koji su generacija koja će, da tako kažemo, da nosi neke aktivnosti u Republici Srpskoj u Teslić u budućnosti. I ko učestvuje u ovom jednočasovnom programu? U ovom jednočasovnom programu, znači, učestvuju učenici, odnosno umjetnici iz Republike Srpske koji su na školovanju u Srbiji, u inostranstvu, zatim koji pohađaju ovdje umjetničku školu. Pored toga, imali smo konkurs raspisan za literarne radove na temu Ja volim Republiku Srpsku, pa ćemo večeras da se sretnemo ovdje i sa tim učesnicima konkursa i sa njihovim nastavnicima. Načelnik Teslića Mila Miličević istakao je da se u ovoj lokalnoj zajednici svake godine obilježava Dan Republike Srpske, ali da je cilj da to svaki put bude na drugačiji način. On je podsjetio da je prošle godine ovaj praznik obilježen kroz izložbu ratnih fotografija, a ranije kroz programe i dešavanja na gradskom trgu i akademije. Ove godine smo zajedno Centar za kulturu, turistička organizacija i naravno opština Teslić organizovali ovaj način koji mi se čini vrlo prikladnim, a to je da se promoviše ideja Dana Republike Srpske među našim đacima i da vidimo na temu Dana Republike Srpske koje to napravio najbolje radove. Tako da je to dobar način da ove godine tako obilježimo. Podsjeću samo, prošle godine to bila izložba ratne fotografije, prije toga smo imali nekakva događanja na trgu i nastojat ćemo da svake godine to bude na nekakav drugačiji, originalniji način, a kažem ponovo sve sa ciljem da obilježimo Dan Republike na najdostojniji mogući način. U sklopu obilježavanja 9. januara Dana Republike Srpske u Tesliću upriličen je i košarkaški sabor dvije reprezentacije Republike Srpske i Srbije. Povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, gradska uprava Doboj uručila je po 100 maraka za 57 socijalno ugroženih pripadnika boračke populacije. Također je uručeno i 13 pečenica za članove udruženja veterana 5. odreda specijalne brigade MUP-a Republike Srpske iz ovoga grada. Među 57 boraca koji su dobili novčanu pomoć je i Miko Maljenović, koji je rekao da je svaka pomoć dobrodošla, pa i ova. On je pečenicu ugovorio, a dobijenim sredstvima će ju i platiti. Pomoć svaka je dobra, koja god uđe za uvar, što kaže naš narod, jel da? Koliko toliko da se radi, hvala im. I mi smo se borili za to, jel da? Pa šta ćemo sad, ja nemam šta više da kažem. Zahvaljujem se i gradu i Boračku i svima. Nabavio sam, ručio sam i zahvaljujem se i predsjedniku mjesnog odbora Mirku Radovniću i ovim iz opštine što su pomogli. I hvala njima. Gradska uprava izdvojila je ukupno 7000 maraka kako bi pomogla 70 najugroženijih pripadnika boračke populacije. Mi smo na sastanku na prijemima prije novogodišnjih praznika razgovarali sa svim udruženjima proistekli iz odbrane otadžbinskog rata i dogovorili smo da ćemo u 2019. konstantno raditi na napređenju odnosa, da ćemo razgovarati. Grad Doboj će sigurno ona dopunska prava koja nisu, da kažem, zakonski regulisana i nisu obaveza grada i gradskog budžeta, ali ćemo mi iznalaziti rješenja kako bi najugroženijim porodicama
svih udruženja koja su proistekle iz odbrane od Tađinskog rata, izašli u susret i pomogli. Isto tako danas pet veterani petog odreda imaju dodjelu pečenica i evo, gradska uprava iznašla i mogućnosti u tom udruženju je na njihov zahtjev, oni su odredili kao i boračka, znači boračka je ta koja je odredila korisnike, koji su ti ljudi koji su najugroženiji i kome treba pomoći kako bi mogao dostojanstveno kao svaki čovjek proslaviti najradosniji praznik Božić. Na njihove prijedloge grad oboje iznašao sredstva i podržao njihove, da kažem, inicijative da pomognu onim ljudima, a oni su ti koji s tim ljudima, gradska boračka organizacija i ostala udruženja, sigurno koji na terenu najviše kontaktiraju preko svojih mjesnih organizacija i ti prijedlozi su došli sa mjesnih organizacija boračkih i to je ono što nismo željeli ni da određujemo, da se miješamo, to svaka organizacija ima svoj dio posla, ali mi smo sad opet govorim, iznašli određena sredstva i to su neka dopunska prava gdje ćemo u narednom periodu pokušati da obezbijedimo u gradskom budžetu što više sredstava kako bi najugroženijim porodicama i borcima mogli da pomažemo. Mjesni odbori znaju najbolju situaciju na terenu i onda smo prepustili da svaki mjesni odbor predloži jednog ili dva najugroženija borca ili nekog iz te kategorije porodica poginulih ratnih vojnih invalida. Dostavljen je spisak u gradsku boračku organizaciju koju smo mi proslijedili gradskim vlastima. Borci nalaze u teškoj situaciji. Njima nisu obezbeđena na osnovna prava, kao li neka dopunska prava na koje stvarno polažu i imaju pravo i da traže sve. Nismo, ali smo evo uspjeli ove godine da obezbijedimo 56 tih pečenica uz pomoć gradskih vlasti i grada Doboja, tako da smo napravili bar nešto, bar dio toga koliko je bilo u našoj moći. Umjesto novca za najugroženije članove udruženja veterana petog odreda specijalne brigade MUP-a Srpske uručene su božićne pečenice. Mi imamo socijalnu kartu kao i svako ozbiljno udruženje i najugroženijim našim pripadnicima. Podijelili smo ovom prilikom 13 pečenica za naš najradosniji praznik Božić. Pečenice smo dobili u saradnji sa upravom grada. Zamjenik gradonačelnika Doboja prilikom podjele novčane pomoći poželio svim borcima da u miru i sreći proslave najradosniji hrišćanski praznik Božić uz tradicionalni pozdrav Mir Božji, Hristos se rodi. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević je povodom božićnih praznika posjetio porodicu Đurić u obližnjem Đuliću, jedno od rijetkih domaćinstava koje krasi sedmoro djece. I još jedna u nisu praksi ili običaja načelnika Teslića Milana Miličevića je posjeta višečlanim porodicama u praznične dane Hristovog rođenja. Ovaj put načelnik Miličević je posjetio porodicu Đurić u obližnjem Đuliću, jedno od rijetkih domaćinstava koje krasi sedmoro djece. Najstarije dijete ima 7 godina, a najmlađe tek 15 dana. Danas zaista divan dan, na Badnji dan posjeti ovu mnogočlanu porodicu Đurić i stvarno prelijep osjećaj da sa sedmoro slatkih klinaca započnemo evo i Badnji dan i uoči Božića da zajedno s njima se i proveselimo. Dakle, najviša sreća su upravo mladi, upravo djeca i porodica koja je temelj društva svakog pa i našeg. Želim naravno svima čestitati Badnji dan i Hristos se rodi. Prilikom posjete porodice Đurić, Miličević je isto udarovao božićnom pečenicom, a najmlađe članove porodice prazničnim paketićima. Želim se zahvali na posjeti načelnika Milana Miličevića, što je uručio božićnu pečenicu i djeci paketiće. Naš ima 7 članova, ja i supruga. Uz riječi zahvalnosti načelniku Miličeviću na ukazanoj posjeti i poklonima, radovanje ispoljio i božićne radosti uz poruku Mir Božji, Hristos se rodi. Prvi ovogodišnji plač u porodilištu Prnjavorskog doma zdravlja začuo se uoči Božića. Pola sata prije najradosnijeg hrišćanskog praznika na svijet je došao Igor Cvjetić. Prvu bebu darivao je tradicionalno dukatom i poklon paketom načelnik opštine Darko Tomaš. Božić je itekako bio radostan u Prnjavorskom porodilištu. Na Badnje veče, pola sata prije Božića, na svijet je došao mali Igor Cvjetić. Dječak je drugo dijete Bojane i Slobodana Cvjetića iz Gornje Mravice. Rodila sam zdravog dječaka uoči Božića.
na Badnje veče u 11.30. Porod je prošao super, ja sam zadovoljna. Zahvaljujem se načelniku opštine na lijepim poklonima. Zatim se zahvaljujem i dr. Ljubiš Cvijanovću i medicinskom osoblju na svemu što lijepo mi je ovdje i ne znam šta da kažem. Imate još jednog dječaka? Ima dječaka, zove se Ivan, ima 17 mjeseci, on je trenutno s babom i sa tatom. Pa nije mogao biti ljepši božićni poklon. Nije. Doktor Ljubiša Cvijanović potvrdio je da je sve prošlo u najboljem redu i beba i majka su dobro. Obavili smo i prvi porod u 2019. godini, porod je bio 6.1. u 23.30. Gospođa Cvjetić Bojana, to je u porodici Cvjetić drugo dijete, drugo muško, znači dječak je rođen u 23.30 uoči samog Božića, težak na porodu 4 kg i 250 g, 56 dug, majka i novorođenčad su odlično, eto čestitam svima novu godinu, Božić, a njima želim još zdravije djece. Prema tradiciji, prvu bebu u novoj godini načelnik opštine Prnjavor darivao je dukatom i poklon paketom. Pa evo, prije svega moje čestitke porodici Cvjetić, roditeljima Slobodanu i Bojani, i ono što bi im poželio jeste da nestanu na dva sina. Ono što uvijek napominem jeste da opština Prnjavor već duži niz godina prvu rođenu bebu u prnjavorskom porodilištu daruje i evo danas smo nastavili takvu praksu i ovo je jedan od najljepših poklona prije svega porodici Cvjetić za novogodišnje i božićne praznike, ali i cijeloj opštini Prnjavor, i ovo je razlog zašto svi zajedno trebamo uložiti napore da ovo porodilište ostane još najmanje ovoliko godina koliko je do sada bilo ovdje, i moja zahvalnost i čestitke i ljudima koji rade u domu zdravlja, doktoru, babicama, rukovodstvu doma zdravlja, jer zaista ulažu ogromne napore da evo, ovo bude na ovom jednom visokom nivou i mi iz opštine ćemo se potruditi da im pomognemo u tome. U Prnjavorskom porodilištu u toku prošle godine rođeno je 105 beba. I to bi bilo sve u ovo sedmičnoj panorami regije. Vidjeli ste da je protekle sedmice cijela Srpska slavila. Ponosno i dostojanstveno Republika Srpska proslavila je 27. rođendan. Slavilo se u svim gradovima, a u Banja Luci je dan Republike obilježen nizom manifestacija kojima su prisustvovali zvaničnici Republike Srpske, Srbije, predstavnici Srpske u institucijama BiH te brojne zvanice iz regiona i svijeta. Hvala vam što ste ovu sedmicu bili uz panoramu regije. Svako dobro vam želim i svakako preporučujem da i dalje ostanete uz program televizije K3.